korona pasoš kao potvrda o vakcinaciji protiv koronavirusa radi slobodnog putovanja unutar Evropske unije trebalo bi da bude na snazi od 17. marta i važiće samo za vakcine čiju je djelotvornost ustanovila Evropska agencija za lijekove. Nije isključena mogućnost da građani unutar unije putuju i na osnovu testova kojima dokazuju da nisu zaraženi koronavirusom ili ako pristanu na karantin. Evropski komesar za pravosuđe Didier Reinders je, kako evropski mediji prenose, stavio do znanja da države članice Evropske unije mogu svojim građanima odobriti vakcinaciju za razne vakcine, ali uvjerenje za slobodno putovanje će biti izdato samo za vakcine koje je odobrila nadležna evropska služba, i to su Pfizer, BioNTech, Moderna, AstraZeneca i Johnson & Johnson. Građani Podgorice ovakav potez Evropljana osuđuju. Ne očekuju da će se uskoro u Crnoj Gori stvoriti preduslovi da dobijamo COVID pasoše. Pa mislim da će prije ili kasnije morati da se regulišu, ne morati, nego pretpostavljam da će doći do regulacije i registracije ostalih vakcina, pa ćemo i mi vakcinisani ostali moći da putujemo. Dobro je da smo dobili ove vakcine što smo sad trenutno dobili, a što se tiče toga pasoša, mislim da smo mi daleko da putujemo ići trenutno kako je stanje, ne znam sad što će biti u budućnosti. Suština je da državne institucije koje pregovaraju sa Evropskom unijom, znači imaju poglavlje zdravstva, imaju poglavlje kretanja ljudi, znači završi pregovore i dogovori na koji, to je novi izazov definitivno, na koji način će Evropska unija sama da reguliše i da prizna određene vakcine. Putovaće narod svejedno, valjda će da se vakcinišu, valjda će da dobiju te COVID pasoše. Mislim da bi se trebalo svakako obezbijediti da za sve vakcine koje mi u Crnoj Gori primamo ili inače za vakcine koje postoje, a koje su odobrene od Svjetske zdravstvene organizacije, da mogu da uđu u COVID pasoš. Tako da mislim da taj moment ili ta situacija da sve vakcine neće biti na COVID pasošu jesu malo diskriminišujuće prema ljudima, pogotovo prema zemljama koje ne mogu da priušte sebi vakcine koje dolaze od evropskih i američkih proizvođača, ali svakako mislim da se treba naći kompromis na ovu temu. COVID pasoš će biti realnost i, znate, mi smo mala zemlja koja mora da prihvati odluke velikih, to je suština priče. Ekonomski smo zavisni, ne proizvodimo vakcinu i jednostavno moramo se povinovati tim pravilima. COVID pasoši bit će dostupni u digitalnom elektronskom formatu i kao ovjereno uvjerenje na papiru. Podsjetimo, iz Svjetske zdravstvene organizacije smatraju da takozvani vakcina pasoši ne bi trebalo da se uvode iz više razloga, uključujući činjenicu da vakcine protiv koronavirusa nisu podjednako dostupne svima u svijetu, ali i da nije poznato koliko traje imunitet nakon primjene odobrenih vakcina.